U sredu 15. oktobra počinje nova grejna sezona. Po nalogu direktora Pirotske toplane danas je izvršena tehnička provera svih 5 stanica na području opštine. Kako je gostujući u emisiji Boje grada između ostalog izjavio Radovan Nikolić, direktor javnog preduzeća Toplana, trenutne zalihe mazuta dovoljne su za period od 2 nedelje. Mi imamo 200 tona na zalihi. Juče je stigla još jedna cisterna, znači to je još nekih 25 tona, oko 225 tona je sada zaliha na današnji dan i to je dovoljna količina za do kraja oktobra meseca, znači od 15. pa do tamo do 31. Ta zaliha, ako vremenske uslove dozvole, možda će biti dovoljna za početak novembra. Sa preduzećem AD Nafta iz Beograda dogovoreno je da u toku oktobra u Pirotsku toplanu bude dopremljeno još 16 cisterni sa 400 tona mazuta, a to je količina koja će biti dovoljna za novembar. Radovanović je dodao i da je rafinerija u Pančevu, iz koje se doprema mazut, imala generalni remont, te da u tom periodu nije bilo proizvodnje mazuta. Rafinerija je sada krenula sa radom, pa se očekuje da se u narednom periodu nastavi kontinuirana isporuka mazuta toplani u Pirotu. Novi zakon o energetici propisuje da sve toplane moraju preći na novi tarifni sistem koji podrazumeva merenje i obračun naplate po utrošku toplotne energije, a u cilju postizanja pune energetske efikasnosti. Racionalizacija i od strane toplane kao proizvođača i distributera toplotne energije, a na drugoj strani da i korisnici utiču na visinu svojih računa, normalno preko regulacije temperature tokom grejne sezone, što ranije nije niti bilo, niti je moglo da se to uradi. Do početka grejne sezone na novi tarifni sistem obračuna utrošene toplotne energije prešlo je više od 50% korisnika. Reč je o svim podstanicama u naselju Centrala, kao i delovima naselja Senjak i ATP. Prema novoj zakonskoj obavezi, svi korisnici moraju preći na ovaj tarifni sistem obračuna najkasnije do kraja 2015. godine.